U subotu, 15. decembra, u Subotičkoj hali sportova na programu je duple košarkaški program. Košarkašice Spartaka dočekuju nišku ekipu Studenta. S ovom utakmicom počinje drugi deo sezone. Iako su na početku prvenstva u prvom kolu igračice Spartaka došle do pobede, sutrašnja utakmica biće i tekako teža jer je poznato da je u Subotičkom klubu došlo do promene u igračkom kadru, ali nadamo se da će igračice Spartaka dati sve od sebe kako bi ostvarile povoljan rezultat. Utakmica se igra od 17 časova. I košarkaši Spartaka žele da dođu do pobede posle 3 uzastopna poraza. Ekipa Slobodana Ljubotine dočekuje sastav Vojvodine. Igrači Spartaka su spremni i nadaju se dobrom rezultatu. Obećavaju dobru igru, očekuju i podršku navijača. Iako novosadska ekipa ima jednu pobedu više u odnosu na Spartak, sigurno je da se očekuje jedna neizvesna utakmica s obzirom da su igrači Vojvodine u prethodnom kolu poraženi na svom parketu od ekipe Dinamika. Sutrašnja utakmica u hali sportova igra se od 19 časova i 30 minuta. Posle 3 neugodna vezana poraza u goste nam dolazi ekipa Vojvodine iz Novog Sada, koja gaji veoma atipičan način igre. Znamo da nas očekuje vrlo teška utakmica, igra na veliki broj poena. Međutim, smatram da smo mi taktički dobro pripremljeni za ovu utakmicu. I ukoliko ispoštujemo neke naše dogovore, smatram da možemo doći do željenog rezultata, to je pobeda. Mislim da smo spremni sutra da odigramo jednu dobru utakmicu. Naravno, ekipa Vojvodine je jako nezgodna, rekao sam, igraju atipičnu košarku, ne smemo da uđemo u njihov ritam, jer tu se svakako oni bolje snalaze. Pozvao bi ovim putem publiku da dođe da nas podrži. Mi se nalazimo u jednom teškom trenutku, međutim, rekli smo odmah i na početku ove sezone da je naš cilj da opstanemo ove godine u ligi. Sutrašnjim 21. kolom fudbalskog šampionata Srbije završava se jesenji deo sezone. Fudbaleri Spartaka na svom terenu dočekuju ekipu Voždovca. Utakmica se igra od 13 časova. Igrači Spartaka maksimalno ulaze u sutrašnji meč kako bi povoljnim rezultatom završili prvi deo prvenstva. Pred ovaj meč fudbaleri Spartaka su trenutno 13. na tabeli sa osvojenih 16 bodova, dok su gosti 11. sa osvojenih 19 bodova. Izuzetno je izjednačena liga ove godine, vidite i sami da su sve ekipe na 3-4 boda, da kao što ste rekli nijanse odlučuju takvim utakmicama, svakako da ekipa Voždovca ima svoj kvalitet i mi naravno imamo naše adute, svakako da može da odluči ta neka naša ofanzivna igra u ovom trenutku, odnosno igra sa 2 napadača, što malo ko od ekipa igra u našoj Superligi, neka bude ekipa Voždovca ovaj put u problemu, a mi da se radujemo na kraju utakmice. Rukometaši Spartaka sutrašnjom utakmicom u Beogradu protiv Crvene zvezde završavaju sa prvenstvenim obavezama u 2018. godini. Subotički tim iza sebe ima pozitivan rezultatski niz, tako da sa pravom mogu da se nadaju dobrom rezultatu i da probaju da se revanširaju ekipi Zvezde za poraz u prvom delu šampionata u Subotičkoj hali sportova. Preostaje još jedno kolo u Beogradu sa Zvezdom, tako da idemo rasterećeno. Idemo rasterećeno da se nadigravamo i zašto da nekako se ukaže šansa da ne iskoristimo i ogrebimo se za neki bod.